Samo ja da dodam, znači, dom zdravlja će takođe sa opštom bolnicom biti uključen u preventivne preglede u nedelju 15. od 8 do 17 sati. Dom zdravlja će raditi preventivne preglede odrasle populacije, ali i deci preškolskog i školskog uzrasta. Kod odraslih radit će se pregled po sistemima, merit će se krvni pritisak, raditi EKG, ali i određivaće se i screening za dijabetes, na depresiju i za kardiovaskularne bolesti. Razlika u odnosu na prethodno, radit će se u ambulanti bolnica, službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva, koja se nalazi u ovoj zgradi, u zgradi znači opšte bolnice, ali je u sklopu medicine rada na tom spratu. A što se tiče dece, radit će se preventivni pregledi kod dece predškolskog i školskog uzrasta. Pored sistematskog pregleda, sada će se raditi i vakcinacija dece, tako da evo, koristim sad ovu priliku da pozovem sve roditelje koji nisu uredno vakcinisali svoju decu da dođu i da pored sistematskog pregleda obave i vakcinaciju dece. Zašto je ova vakcinacija važna i zašto se u sklopu sistematskih pregleda radi sada i vakcinacija dece? Zato što se smatra da ukoliko je što veći obuhvat vakcinisane dece određenim vakcinama koje su obavezne ili preporučene, onda samim tim se smanjuje rizik za nastanak i pojedinačnih slučajeva i pojave nekih epidemija, nekih bolesti koje su već iskorenjene kod nas u Srbiji, a samim tim vakcinacijom dece koje su zdrave i koje mogu da prime vakcinu, štite se i ona deca koja iz medicinskih razloga ne bi mogla da prime vakcinu, pa su onda i u većem riziku da obole od neke bolesti koje za njih može da bude i fatalna.